Služenjem parastosa poginulim borcima Vojske Republike Srpske i slavskim obredom osvještanja kolača i žita, kao i polaganjem vijenaca na centralno spomen obilježje, boračka organizacija opštine Pale danas je obilježila svoju krsnu slavu Mitrovdan. Predsjednik boračke organizacije opštine Pale Mihajlo Parađina rekao je da je ove godine svečana ceremonija prilagođena trenutnoj epidemiološkoj situaciji, te čestitao Mitrovdan svim članovima ove organizacije, kao i porodicama poginulih boraca, ratnim vojnim invalidima i demobilisanim borcima. I ovo je svakako prilika da se sjetimo svih onih koji su dali najvrednije što su imali, a to je dakle svoje živote utkali u temelje Republike Srpske, branići svoj narod i branijeći i stvarajući Republiku Srpsku. Prije svega, prema njihovim porodicama mora se pokazati veća društvena odgovornost i permanentna briga, jer život za Republiku Srpsku mora biti iznad i ispred svake knjižice političke partije. Iz tog razloga, boračka organizacija permanentno napominje i traži da se određene nepravde koje nisu završene prema ovim kategorijama u što skorije vrijeme riješi na kvalitetan način. Republika Srpska ima svoju obavezu da se oduži svojim stvaralaocima i braniocima na adekvatan način. Savjetnik srpskog člana predsjedništva BiH Boško Tomić čestitao je krsnu slavu boračkoj organizaciji opštine Pale, te istakao da su vlada Srpske i Zavod za zapošljavanje Republike Srpske u ovoj godini izdvojili značajan iznos za zapošljavanje djece iz porodica poginulih boraca. Živote svoje za ovu republiku je dalo 223.000 njenih najboljih sinova. Opština Pale je izgubila 560 svojih boraca. Naša obaveza ostaje da prema tim kategorijama budemo još osjetljiviji. Drago mi je što su riješena pitanja stambenog zbrinjavanja tih porodica, ali ostaje uvijek obaveza da rješavamo njihova pitanja kada je u pitanju zaposlenost. Predstoji nam čuvanje Republike Srpske. Onak dok se branila sa oružjem, mi smo uspjeli to da dokažemo, da smo borci, da smo u jednom vijeku 3 puta ratovali, uvijek bili na strani pravednosti. I ovog puta, zbog velike žrtava, zbog svega, ostaje naša obaveza da ne dozvolimo da nam se uruši Republika Srpska, jer je stalno na nju napad. Ja se nadam sa zdravim snagama, sa politikom koja se vodi, da će Republika Srpska i dalje rasti, trajati, opstajati i pored svih najezda koje se obrušavaju na nju. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da je današnji praznik prilika da se sjetimo svih boraca koji su zaslužni za stvaranje Republike Srpske, te istakao da je bilo šta što lokalna zajednica i republičke institucije učine za boračke kategorije nedovoljno u odnosu na ono što su oni dali za Srpsku. Jednostavno zaključak je da ni 25 godina, ni 250 godina, ni 250 vijekova nije dovoljno koliko su da se odužimo tim ljudima koji su dali najsvetije dali svoje živote i dali za nešto što treba da bude vječno za Republiku Srpsku. Znači mi na ovom mjestu treba da prije svega sa poštovanjem se ponašamo i odnosimo prema tim ljudima, prije svega prema palim borcima i da damo maksimalno ono što možemo od sebe i to će uvijek, koliko god da damo, biti nedovoljno za ono što su oni dali nama. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković izjavio je da je Mitrovdan jedan od najznačajnijih datuma za boračku organizaciju, te izrazio nadu da će se riješiti pitanje zapošljavanja djece poginulih boraca. Rekao bih da jednim zajedničkim radom i lokalnog i republičkog nivoa vlasti i svih drugih zainteresovanih da se riješi ovaj problem, da možemo riješiti ove probleme na kratak ili srednji rok, nadajući se da će zaista to tako i biti. Mislim da društvo posle 25 godina mora da stavi tačku na otvorena pitanja iz ove oblasti. Obilježavanju krsne slave boračke organizacije Pale prisustvovali su savjetnik srpskog člana predsjedništva BiH Boško Tomić, predstavnici grada Istočno Sarajevo, opštine Pale, Subnora i predstavnici opštinskog odbora DNS-a Pale.